Ja se zovem Meriha Manojlović, ja sam neovisni konsultant, dolazim iz Tuzle, iz Bosne i Hercegovine i radim za Catalyze Engine of Growth od februara ove godine. Fokusiram na pomoć pristupu finansiranju firmama koje vode i čiji su vlasnici žene. Moje ime je Dragana Bulatović. Kao neko ko ima jako veliko iskustvo u upravljanju, prije svega upravljanju financijama, sam prepoznata da budem angažovana na projektu USAID Catalyze. Ja se zovem Arijana Dugajlić, iz Novog Sada sam i na ovom projektu radim godinu i tri mjeseca. Inače, kao konsultant radim zadnjih pet godina, a prije toga imam veliko bankarsko iskustvo u trajanju od 21 godinu. Sa ovim projektom sam izuzetno zadovoljna, kako sa saradnicima unutar ovog projekta, tako i sa mogućnošću, odnosno ostvarenjem moje misije, da pomognem u rastu i razvoju malih i srednjih preduzeća, moram priznati sa posebnim fokusom na žene preduzetnice. Žene općenito imaju manje informacija o tome šta je na tržištu kapitala, imaju manje informacija šta se sve može smatrati pristupom finansiranju. Bilo neophodno obezbijediti praktično protok informacija do žena poduzetnica na koji način mogu doći do finansiranja. Ono što sam primijetila u svom radu i čemu žene najviše mogu iskoristiti pomoć nas, poslovnih savjetnika, je osim tog pristupa informiranju i praktično približavanje kreditiranja kao načina ili nekog drugog financiranja kao načina rasta u firmi. Moja velika pomoć je u kontaktu sa poslovnim bankama i drugim finansijskim institucijama za dobijanje izvora sredstava koji su neophodni za ostvarenje tog projekta. Šta to znači? To praktično znači da ja njima predlažem u koju banku da odu, po mogućnosti i ja odem s njima da im se sami čin pregovaranja olakša i pratim projekat ne samo sa dobijanjem rješenja o odobrenom projektu, već do kraja njegove implementacije. I sve firme sa kojim sam do sad radila su praktično firme kojima upravlja žena, gdje žena radi apsolutno sve. I pokušavam u svom nastojanju da im pomognem da malo olakšaju svoje poslovanje i da brže rastu, da im ukažem i na neke probleme koje imaju sa upravljanjem ljudima, sa zapošljavanjem dodatne radne snage, sa upravljanjem obrtnim kapitalom, sa jednostavno protokom informacija koji s njima iz nekog razloga nedostupne. Većina firmi nije spremna za pisanje projekata koji su poprilično kompleksni s jedne strane, a s druge strane većina klijenata nema tu vrstu saradnje sa bankama da bi mogli na pravi način da pregovaraju. Osim toga, vrlo je bitno da kada uđete u analizu jedne firme, da čak im savjetujete i za promjenu nekog koncepta kako bi svi finansijski pokazatelji bili u skladu sa bankarskom risk politikom. Jer se često na tržištu dešava da je firma odlična, međutim da pokazatelji nisu pravilno iskazani i da oni za banke nisu interesantni. Tu postoje niz osobina koje neki konsultant mora da posjeduje. Prvo, osnovno, mora da vješto vlada govorom, odnosno ima jako dobru komunikaciju. Jer od načina izražavanja najviše zavisi to koliko vas klijent dobro razumije ili ne razumije. Također, jako je bitno ako govorimo o tom bankarskom sektoru i zainteresovanim stranama, da im negdje tu pomognete da razumiju te neke termine koji su njima možda malo manje poznati, a koji su im jako bitni u tom nekom prvom koraku kada treba da donesu odluku da li žele da sarađuju sa njima ili ne. Ono što mogu da primetim kod žena preduzetnica, tu postoji veliki potencijal za rast i razvoj. Iz godine u godinu situacija jeste bolja, ali mala i srednja preduzeća do sada nisu bila naviknuta da koriste konsultanta. Svaka pomoć konsultanata malim i srednjim preduzećima može da donese vetar u leđa i da se ta mala i srednja preduzeća odvaže da kroz određene projekte dođu do dodatnih izvora finansiranja i da na neki način dođu do određenog zamišljenog ranga u skladu sa njihovom strategijom. Potrebno je možda promijeniti, pogotovo u našim tranzicijskim ekonomijama, malo sklop razmišljanja žene lidera da u suštini nije negativno uzeti eksterno finansiranje, da je ponekad to pametnije. U svom nastojanju da pomognem, ja sam
radila sa dvije, tri do sad ženske firme, od kojih su sve dobile finansiranje. Firma BeMade deo Tuzla, na kojem ja radim s njom jedno skoro godinu dana, da praktično se odvoji od inkubatora i krene u svoju investiciju, u svoju izgradnju svog objekta. Moje ime je Jelena Rošul, iz Novog sam Sada, ali imam registrovano poljoprivredno gazdinstvo u Titelu. Upisala sam poljoprivredni fakultet zbog toga što mi se i pradeda i deda i tata i svi redom bave poljoprivredom i to mi je bio motiv da nastavim tu tradiciju. Trenutno sam na masteru, ali pored toga planiram da osnujem svoju vinariju i počeli smo prvo sa obnovom mehanizacije. Gospođa Arjana je obavila nekoliko razgovora sa različitim bankarima i zajedno smo donele odluku preko koje banke ćemo da radimo subvenciju, odnosno kredit. Gospođa Arjana mi je pomogla oko prikupljanja neophodne dokumentacije i uspjela sam da dobijem nepovratna sredstva, tako da je moja ušteda bila čak 50%. Iz nekog mog dosadašnjeg iskustva mogu da kažem da žene preduzetnice imaju veliki potencijal za rast i napredak. Upravo zato što su edukovane, što su hrabre i što žele da uđu u taj poduhvat. Ono što mislim da bi trebala biti misija konsultanta je da ih dodatno edukujemo u smislu finansijske edukacije, digitalne edukacije ili za razliku od nekih delatnosti kao što je, na primjer, hrana gde postoji veliki broj ženskih preduzeća, na primjer, da im pomognemo oko sertifikacije ili oko plasmana. Da bi se bavili poslom konsultanta, morate negdje biti spremni da date pravu informaciju u pravom vremenu potencijalnom klijentu. Dakle, klijentima je najbitnije da dobiju prave informacije za ono što njima treba. Naš posao kao konsultanta jeste upravo to, da zainteresovanim stranama omogućimo, odnosno usmjerimo ih na prave izvore finansiranja, ukazujući im na dostupne, trenutno otvorene ili fondove ili međunarodne organizacije, a sa druge strane da im također pomognemo oko pripreme te dokumentacije, sve zavisnosti proceduru neke određene organizacije i također jako bitno da im se pomogne u izradi biznis plana. I poslovni savjetnik, ako vjeruje u posao kojem pomaže, vjerovatno rezultati neće izostati.